pozdravljam sve naše sugrađane, sve naše verne koji proslavljaju danas badnji dan i badnje veče. I oni će danas iz crkve uzeti, ako nisu već i pripremili malo slame, malo badnjaka, i one će u svoje kuće, domove, stanove, kako bi ih ukrasili za sutrašnji dan. A sve to da bi nas podsjetilo da slavimo Boga koji je rođen u jaslama. Boga koji nije imao gdje glave skloniti. Boga koji je razapet na krstu, ali koji je posle tri dana vaskrsao i koji je donao spasenje svetu. Ne treba zaboraviti, to treba da imamo na umu kada slavimo ovo badnje veče i sutrašnji veliki praznik rođenja Hristova. Da, kada služimo Bogu, i ne možemo služiti Bogu u stvari ako ne služimo bližnjemu, ne možemo da ljubimo i da volimo Boga ako ne volimo i druge pored sebe. Ne možemo biti sebični, ne možemo da ne prihvatamo drugoga, a da to bude naša vera. Onda je naša vera prazna, onda je naša vera ništavna i svi naši običaji, svi naši lepi običaji za sve ove naše praznike nemaju nikakvu vrednost. Neka nas sve Bog blagoslovi, neka blagoslovi sve naše verne, sve naše sugrađane da u miru, zdravlju proslave ovo badnje veče i sutrašnji veliki praznik rođenje Hristovo. I neka budemo dostojni Bogomladenca Hrista koji nam svake godine eto donosi tu radost božićnih praznika. Čestitam svima badnje veče i pozdravljam vas već sada našim božićnim pozdravom. Hristos se rodi.